Treće poprište je rat uticaja, gde Zapadu, kako piše Guardian, ide neočekivano loše. Sve više se shvata da zapadna narativa da Putin vodi kolonijalni rat i da je odgovoran za njegove posljedice nalazi na ravnodušnost, čak i otpor globalnog juga. Vladimir Putin je u svom govoru na 14. samitu BRICS optužio Zapad da je sebičnim pokušajima da okrivi čitav svet za sopstvene greške u makroekonomiji izazvao krizu koja se može prevazići samo fer i uzajamno korisnom saradnjom. Jedan od ključnih organizatora samita G7 u Njemačkoj Wolfgang Schmidt rekao je da je od vitalnog značaja da se Rusija i Kina spreče da odvoje grupu G7 od zemalja BRICS-a okrivljujući zapadne sankcije za nestašice. Njemačka je pozvala lidere iz Indonezije, Indije, Južne Afrike, Argentine i Senegala kako bi sprečila Rusiju i Kinu da ostvare svoj cilj. Austrijski ministar spoljnih poslova Alexander Schallenberg istakao je da je na nedavnim posjetama Indiji i Bliskom istoku otkrio da iako je EU možda pobedila u informacionom ratu o Ukrajini u Europi, drugdje postoji veoma drugačiji narativ, van Europe mi smo krivci. Mi smo razlog što ulja, semena, žitarica i energenata nema na tržištu ili su precenjeni, rekao je on, kako piše Guardian, sada je u toku velika bitka da se Rusija optuži da koristi glad kao oružje rata. Svjetski program za hranu UN tvrdi da će posljedice dešavanja u Ukrajini značiti da će još 44 miliona ljudi širom sveta biti klasifikovano kao nesigurno ili pod visokim rizikom po pitanju hrane. Kažete da demokratija ispunjava svoje. A onda se nađete sa cenama đubriva i hrane koje naglo rastu i neizbežno kažete, ovo je globalni fenomen, Putin je napao Ukrajinu, kineski dug nam ne čini nikakvu uslugu. Ali šta god da kažete, građani gledaju u svog lidera i pitaju, da li je moj život bio bolji kada sam imao korumpiranog vođu koji je bio neprijateljski raspoložen prema vladavini zakona. Rekla je Samantha Power, šefica USAID-a.